Programom je pored Beograda, Sremskih Karlovaca, Novog Sada, Valjeva, Kosmaja i Topole u petak 11. oktobra realizovana poseta Ovčarsko-Kablarskoj klisuri u saradnji sa turističkom organizacijom Čačka. Tema posete novinara je Food and Travel, hrana i putovanja, odnosno promocija prehrambenih proizvoda Srbije i upoznavanje sa njenim turističkim destinacijama. Turistička organizacija Čačka organizovala je posetu predelu izuzetnih odlika Ovčarsko-Kablarska klisura i manastiru Nikolje, gde su se novinari iz Nemačke upoznali sa turističkom ponudom, prirodnim vrednostima klisure, njenim kulturno-istorijskim nasleđem, ali i sa slatkim prehrambenim proizvodima preduzeća Polo iz Čačka. Ovakvim programima posete predstavnika medija iz inostranstva destinacijama kao što je Ovčarsko-Kablarska klisura, u zdravu i ukusnu hranu šalje se pozitivna slika turističke destinacije, ali i svih zanimljivih sadržaja koje u ponudi ima grad Čačak sa okolinom, ističu u turističkoj organizaciji Čačka.